dakle čitavu stvar bi odmah pojednostavio, ne bi sad maltretirao da silaze sad neki ljudi tamo do nekih glasačkih mjesta i tako dalje. Međutim, opet u komentarima sa ljudima koji smatraju da je taj referendum bio potreban, oni kažu pa ne možeš, znaš, to je demokratija, u demokratiji sad moraš da imaš tu vrstu legitimiteta, da imaš određen broj glasova za ili protiv. Ja naravno nisam nikada ni u svojoj porodici, a ni u svom preduzeću gajio demokratski ambijent. Ja sam... Nego kakav? Pa diktatorski, šta da vam kažem, ja volim da budem diktator i moja diktatura zapravo ja... Je to neka prosvjećena diktatura ili... Pa ne znam, onoliko koliko sam ja prosvećen, onda je tolika i diktatura. Sad ako sam ja nepristojan i neprosvećen, onda je to klasična diktatura. Koliko vas